Srećo. Ti te vatimo li kako te vatimo? Da li da vučem nešto? Ne. Lio? Dođi. Kod kantu se otide. Ode kod kantu. Ne tamo. Mora obučenje što da me nuvape. Slatko neko obučenje što da ga nuvape. Ukači se na verece gdje sve pokrši. Ukači se na sudoperu. Žedna. Pije vodu. Lele. Pije vodu. Nikako ne ulazi. Nemoj to greve. Otvori vrata na sudoperu. Negdje skršiš nešto. Slobodno, dovde legni. Što je ubava? Mnogo lepo. Šeta po sudoperu. Ne to da radiš. Ne to da radiš.